Fond za razvoj poljoprivrede opštine Ljubovija, nakon raspisanog konkursa, realizovao je dodelu subvencija za podsticaj i unapređenje poljoprivredne proizvodnje. Na osnovu odluke registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima sa teritorije ove opštine, koja su ocenjena sa najvećim brojem bodova, izvršilo se subvencionisanje ukupne vrednosti od 5 miliona dinara. Naime, reč je o dodeli umatičenih ženskih jagnjadi i priplodnih ovnova za 100 poljoprivrednih gazdinstava, koja su u aktivnom statusu. Pa prioritet su imala poljoprivredna gazdinstva sa mesnih zajednica koje spadaju u otežane uslove rada. Znači, to su mesne zajednice koje je ministarstvo po svom pravilniku odredilo da su, znači, mesne zajednice sa otežanim uslovima rada, i uglavnom registrovani poljoprivrednici iz tih mesnih zajednica su prošli na konkursu, bodovani i imali prioritet prilikom raspodele priplodnih grla. Učešće svakog subvencionisanog poljoprivrednog gazdinstva je 20, a opštine Ljubovija bespovratnih 80% od ukupne vrednosti, na bazi čega je stočarima dodeljeno po 5 matičnih grla sjeničke pramenke. Ovo područje je vrlo pogodno za ovčarstvo, znači konfiguracija terena na području opštine Ljubovija vrlo pogoduje uzgoju ovaca. Ovim konkursom je obuhvaćeno 100 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava, znači koja domaćinstva će dobiti negde oko 500 priplodnih grla ženski i 30 muški priplodnih grla. Ovdašnja veterinarska služba je uključena u ovaj projekat. Znači, osim veterinarske službe, imamo odgajivačku službu koja prati potomstvo i koja u svojoj evidenciji ima oko 1.500 umatičenih grla ovaca od ukupno 23.000 grla koliko ima na području opštine Ljubovija. Matičenje ovaca i dodela subvencije u mnogome je od velikog značaja za stočare sa podneblja Azbukovice. Imam 26 ovaca, bavim se od malinog stočarstvom. Sin mi je se oženio i on ostaje tu na selu. Znači, bavit će se dokle bude mu mogli. Što se tiče mog mesta u Gornjim Košljama, more se reći da je to možda najpogodnija podneblje u Srbiji za razvoj ovčarstva, ali bez pomoći ovako države teško moramo opstati. Kao jedan od strateških ciljeva Fonda za razvoj poljoprivrede opštine Ljubovija za 2015. godinu izdvaja se izrada strategije razvoja poljoprivrede, kao i akcionog plana njene realizacije na godišnjem planu.